Ekipa, dobro jutro Vojvodino, spremam vam za sutra mnogo toga korisnog i zanimljivog, a razgovarat ćemo i o sljedećim temama. Kako ovih prazničnih dana radi COVID ambulanta za trudnice Doma zdravlja Novi Sad? Ko su mladi muzičari okupljeni u grupi Red Zmaje i prijatelji koji su snimili božićni spot u Novom Sadu? Ne propustite Dobro jutro Vojvodino sutra od 6:30.